Javna rasprava o nacrtu stambene strategije opštine Paraćin za period 2015-2020. je završena. Nosilac posla izrade stambene strategije opštine za petogodišnji period bila je opštinska agencija za stanovanje. Nacrt strategije je rađen na osnovu međunarodnih dokumenata, a značajniji je zakonski okvir Zakon o stanovanju, koji je predvideo da opštine i gradovi izrađuju stambene strategije. Nacionalna strategija je krovna strategija za ovu oblast i ona je usvojena 2012. i naša strategija se u većoj meri bazira na principima i ciljima ove strategije. Na lokalnom nivou je okvir naša strategija održivog razvoja, prostorni plan opštine Paraćin i plan gen regulacije. Kad smo kod plan regulacije, da se informišem, neki znaju da je u toku, će biti izmena, znači u toku je proces izmene, bit će odvojena javna rasprava za njegovu izmenu i to je jedno od mesta gde neke stvari iz ove strategije već treba da se ugrade u fazi izmene plana gen regulacije, znači kod pre svega određivanja zona za socijalno stanovanje, tako da predstavnici, pošto ima predstavnika raznih institucija koji zastupaju i interese različitih ciljnih grupa, treba da obratite znači pažnju na dešavanja koje će toku sledeće cijele godine da se dešavaju vezano za plan generalne regulacije, jer je on krovni taj urbanistički dokumenat i važno je da vaše akcione planove iz oblasti kojim se vi bavite uključite i u plan generalne regulacije. Lokalna stambena strategija ima tri prioriteta. Prvi je stambeno tržište kroz poboljšanje dostupnosti i kvaliteta stanova na tržištu, uvećanjem ponude novih stanova kroz iskorišćenje lokacija sa dotrajalim stambenim fondom i izgradnjom na novim lokacijama. Drugi prioritet je upravljanje i održavanje stambenog fonda, odnosno efikasno održavanje stanova i unapređenje stanja stambenog fonda u privatnoj i javnoj svojini. Treći prioritet se odnosi na socijalno stanovanje kroz povećanje dostupnosti stanovanja kroz razvoj osnovnih instrumenata javne intervencije u lokalnoj stambenoj politici. Inače, strategija se u delu socijalnog stanovanja bavi problemima nekoliko ciljnih grupa. To su mladi, interno raseljena lica, osobe sa invaliditetom, korisnici Centra za socijalni rad i Romi. Na javnoj raspravi su se čula dva konkretna predloga, koja su praktično uvažena i bit će ugrađena u konačan predlog strategije. Prvi je predlog Centra za socijalni rad da se strategijom predvidi izgradnja prihvatilišta, drugi je predlog Udruženja Roma Đurđevdan da se problematika stanovanja romske populacije posebno obradi. Posle utvrđivanja konačnog teksta strategije, o ovom strateškom dokumentu će se izjašnjavati opštinsko veće, a konačnu odluku će doneti Skupština opštine.